Savet Međunarodnog festivala humora i satire Zlatna kaciga jednoglasno je odlučio da nagrada za životno delo pripadne Zoranu Simjanoviću, dok će titulu viteza od Čarapanije poneti glumac Nenad Okanović. Nakon održane sednice zamenik gradonačelnika Aleksandar Jovanović istakao je da Kruševac u velikoj meri podržava ovu manifestaciju koja predstavlja svojevrsan brend našeg grada. Veliko zadovoljstvo mi je da u ime grada Kruševca prisustvujem današnjoj sednici Saveta Međunarodnog festivala humora i satire Zlatna kaciga, koji je postao svojevrsni brend našeg grada. Grad Kruševac pruža maksimalnu podršku ovom festivalu i na današnjoj sednici Saveta, na predlog Umetničkog veća Međunarodnog festivala, doneli smo odluke o dodeli nagrade za životno delo i odluke o dodeli priznanja Vitez od Čarapanije. Savet je jednoglasno doneo obe odluke. Što se tiče nagrade za životno delo, otišao je u ruke gospodina Zorana Simjanovića, a priznanje Viteza od Čarapanije gospodina Nenada Okanovića. Zoran Simjanović je rođen 46. godine i od malih nogu je počeo da se bavi muzikom, da bi nakon tog osnovnog muzičkog obrazovanja završio i muzičku akademiju u Beogradu. Od 75. godine bavi se scenskom muzikom i sarađuje sa televizijom, filmskim produkcijama i pozorištima u Jugoslaviji i svetu. Kao scenski kompozitor bavi se svim muzičkim stilovima, mada se ipak najviše oslanja na narodne motive, elektronsku i rock muziku. Do 2006. godine radio je muzike za 61 igrani film, preko 50 TV filmova i serija, preko 50 crtanih i kratkih filmova i preko 500 reklamnih spotova. Dakle, reč je o jednom čovjeku koji zaista za sebe je ostavio velikog traga u tom scenskom muzičkom stvaralaštvu. Dobitnik nagrade Viteza od Čarapanije, to je Nenad Okanović. Radi se o jednom čoveku koji je zaista mlad, ali za sebe ima jedno bogato, da kažem, stvaralaštvo u tom smislu što je ostavio veliki trag sa svojim ulogama, a najviše je poznat u seriji Selo gori, a baba se češlja. Svečana dodela nagrada biće održana 1. aprila u Kruševačkom pozorištu na završnoj večeri Međunarodnog festivala humora i satire Zlatna kaciga.